U dijelovima prijedorskih naselja Gomjenica i Čirkin polje završena je rekonstrukcija vodovodne mreže. Mogućnost spajanja na novi vodovodni sistem ima 670 domaćinstava. Slab pritisak vode i prekidi u isporuci prošlost su za dio domaćinstava u naselju Čirkin polje. Stanovnici ove mjesne zajednice očekuju kvalitetnije snabdijevanje vodom, a neki su već i zadovoljni prvim rezultatima. Bila je užasna da sam se patla godinama. A sad je novi vodovod, pritisak je idealan da nemam šta da kažem. U prijašnjem periodu snabdijevanje vodom u Čirkin polju je bilo loše i 90% stanovništva imalo sopstvene bunare. Sad očekujemo od ovog novog vodovoda, nove ove linije, očekujemo da će biti bolje. Projekat je od značaja i za vodovod. Stalni kvarovi i intervencije na terenu ostaju iza njih. Do danas brojna domaćinstva su već prespojena na novi sistem vodosnadbijevanja. Nama je ovdje ostalo u Čirkin polju da ugasimo, tačnije da blindiramo staru mrežu, gdje apelujemo još jednom na naše potrošače koji nisu prespojeni iz određenih razloga, da se jave u toku ove i do kraja sljedeće sedmice, da ih možemo prespojiti, jer u protivnom će ostati bez vode kad završimo to blindiranje. Ukupna vrijednost realizovanih projekata u 2 prijedorska naselja je 950.000 maraka. 50% sredstava finansirano je donacijama u okviru MEG projekta, dok je drugu polovinu finansirao grad Prijedor.